Ono što smatram da je veoma bitno, to je rekao i kolega Andrija Mandić, da smo mi u poslepodnevnim satima na poziv premijera bili u zgradi vlade, bili su prisutni i ministar financija Milojko Spajić, ministar ekonomije Jako Milatović, ministarka odbrane Olivera Injac, direktor Agencije za nacionalnu bezbjednost Dejan Vukšić i bio je prisutan kolega iz Demokratske Crne Gore i potpredsjednik te stranke Momčilo Koprivica, gdje smo dali kao Demokratski front jasnu podršku premijeru Krivokapiću da obezbijedi sve što mu Ustav garantuje da dođe do ustoličenja mitropolita Joanikija u Cetinskom manastiru uz anuliranje bilo kakvih ili pokušaje anuliranja bilo kakvih većih bezbjednostnih rizika. Ponosan sam na ulogu i Andrije Mandića i mene koju smo imali u zgradi vlade u razgovoru sa mitropolitom, jer znam da smo zastupali stavove većinske Crne Gore, znam da smo zastupali stavove Demokratskog fronta i koalicije za budućnost Crne Gore. Ne tražimo nikakve lovorike zbog onoga što smo se ponašali sasvim ljudski i prirodno, ali želim, isto kao što je rekao i kolega Andrija Mandić, da saopštim da nas je premijer upoznao sa jednom alarmantnom informacijom, da je u tim satima na djelu bio državni udar unutar same vlade od određenih bezbjednostnih struktura koje su navodno ili istinito otkazale poslušnost. I ovom prilikom želim da čestitam zameniku direktora policije Milošu Rakonjcu i vršiocu dužnosti komandanta protivterorističke jedinice Peđi Kneževiću koji su rukovodili ovom akcijom obezbeđivanja svih pretpostavki da i na onakav način mitropolit Joanikije i patrijarh Porfirije uđu u Cetinski manastir i da ispred Demokratskog fronta saopštim da je neophodno da i u narednim danima i nedeljama uprava policije učini sve da obezbijedi Cetinski manastir i da spriječi bilo kakav pokušaj upada u Cetinski manastir, njegovo devastiranje ili ne daj Bože sukobe koji bi mogli tamo da se dogode. Izvolite. Samo jedno pitanje, da li su nisu prisustvovali ni ministar unutrašnjih poslova, ni direktor policije. Nije prisustvovao ni potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Ima li još pitanja? Hvala vam. Hvala.